Dragi moji, dobar dan. Danas će jutro u našoj zemlji biti pretežno sunčano uz postepeno naoblačenje tokom dana. U jutarnjim satima po kotlinama Bosne i uz riječne tokove može biti magle. Vjetar slab promjenjivog smjera. Stabilne vremenske prilike nastavljaju se u dijelovima istočne i centralne Bosne. Jutro hladno te maglovito, dok će tokom dana sunčani intervali biti prisutni u većini gradova ove regije. Dnevni maksimum bit će zabilježen u Goraždu od 12 stepeni, dok će osjetno hladi biti u Višegradu samo 6 stepeni. Potpuno oblačno nebo dominirat će tokom cijelog dana u Sembiri i Posavini. Temperatura zraka je u blagom padu nego prethodnih dana. Tečednevni maksimum biće do najviše 9 u Doboju. U ostatku gradova stepen do 2 niža. Stanovnike Bihaća danas očekuje obilje sunca, gdje će ujedno biti zabilježena i maksimalna dnevna vrijednost zraka od 11 stepeni. A u ostalim gradovima na zapadu i sjeverozapadu Bosne je oblačno vrijeme, ali danas definitivno bez padavina. Jutro ćemo na jugu naše zemlje započeti uz pretežno sunčano vrijeme te postepeno naoblačenje tokom dana. Najtopliji grad kako u ovoj regiji, tako u cijeloj našoj zemlji bit će Neum sa 13 stepeni. Zatim Međugorje, Trebinje i Mostar sa 12. Osjetno hladnije bit će u oblačnom Livnu samo 5 stepeni. Smjena oblaka i sunca očekuje se naredna dva dana u susjednoj Hrvatskoj. Padavine su predviđene u petak u Dubrovniku. Stabilne vremenske prilike zadržat će se u Srbiji do petka, a onda će uslijediti kišovito vrijeme. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje, gdje će stanovnici naredna tri dana uživati u sunčanom, ali i hladnom vremenu. Došli smo do kraja vremenske prognoze. Hvala vam na pažnji, te ostanite uz program OBN televizije.